Ja sam Jadranka Piršljin, moji čazmanci me znaju kao obrtnicu, ali imam i niz drugih zanimacija. Vulkanizerski obrt i obrt za proizvodnju gumene galanterije naslijedila sam od oca Ivana. Naša obitelj ovime se bavi već 44 godine. S obzirom da jako volim djecu, završila sam i obrazovanje za dadilju. Nadam se da ću se u budućnosti baviti i tim poslom. Osim toga, radila sam i kao pomoćnica u nastavi u školi u Štefanju. Osim djece, moja velika ljubav su i knjige, stoga nije neobično da sam napisala slikovnicu Izbirljiva krava. Ideja i materijala mi ne nedostaje, stoga se nadam da ću uskoro izdati još jednu knjižicu za djecu. U slobodno vrijeme volim plesati, putovati i izrađivati predmete od gline. Ja sam Jadranka i ovo su bila moja tri frtalja.